Zbog neizmjerenih poreskih, ali i obaveza na ime doprinosa, brojni proizvođači sa područja Bačkotopolske opštine došli su u položaj da će im dugovanja, koje u nekim slučajevima dostižu i više hiljada evra, biti naplaćena plenidbom imovine. Ovogodišnji kamp tolerancije mladih podunavskih gradova i regija biće održan od 27. jula do 2. avgusta. Na otvorenim sportskim terenima, kao i u sali osnovne škole, na Krivaji je u toku međunarodni kamp borilačkih veština. Narednih dana biće promenjivo oblačno i svežije vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, kažu prognostičari Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Pratite dnevnik za sredu 9. jul. Udruženim sredstvima privatnog kapitala sa sredstvima iz razvojnih fondova malim i srednjim preduzećima pruža se šansa za dugoročnije planiranje, a samim tim i održiv razvoj u različitim oblastima privređivanja. Za oblast turizma na nivou pokrajine obezbeđena su bespovratna sredstva. Sledi prilog Slavice Panović. Pokrajinski sekretarijat za privredu raspisao je 4. jula konkurs za dodelu bespovratnih sredstava u ukupnom iznosu od 30 miliona dinara lokalnim samoupravama sa teritorije Vojvodine za sufinansiranje projekata planskog uređenja turističkih tematskih celina, rekao je prilikom posete opštini Mali Iđoš Željko Dvožak iz sekretarijata za oblast turizma. S obzirom da smo trenutno u situaciji ekonomskoj kako jesmo i kao država i kao pokrajina, naravno i opštine pojedinačno, da postoje sredstva i izvan naše zemlje u evropskim fondovima i ove godine ćemo značajno pažnju dati edukaciju gostitelja u smislu konkurisanja na evropskim projektima i pokušaj dobijanja sredstava iz evropskih fondova. Mislim da je to dosta važno jer udruživanje sredstava evropskih fondova, fondova koji ima i pokrajina, republika i naravno samih investitora može doći do kvalitetne investicije i da upravo pružimo jednu novu ponudu turističku svima onima kako iz zemlje, tako i iz inostranstva, jer siguran sam da taj reciprocni turizam tek ima veliku šansu kad je Vojvodina u pitanju. Cilj konkursa je podsticanje preduzetništva, otvaranje novih radnih mesta, očuvanje tradicionalnih zanata, negovanje i razvoj vinske kulture, gastronomske ponude, kao i podizanje turističkih kapaciteta i povećanje priliva turista u Vojvodinu. Kao pozitivan primjer, Dvožak je naveo sala Škate u Malom Iđošu i ugostiteljski objekat Pipač u Feketiću, koji su upravo putem konkursa obezbedili određena sredstva koja će uložiti u poboljšanje turističke ponude. Zbog neizmirenih poreskih, ali i obaveza na ime doprinosa, brojni proizvođači sa područja Bačkotopolske opštine došli su u položaj da će im dugovanja, koje u nekim slučajevima dostižu i više hiljada evra, biti naplaćena plenidbom imovine. Među dužnicima su i ratari koji obrađuju male površine sa kojih prihodi ne mogu da pokriju obaveze, ali i članovi registrovanog gazdinstva koji do dobijanja opomena nisu ni znali da su obaveze da plaćaju doprinose. Za pomoć su se ratari obraćali i zaštitniku građana opštine Miladinu Nešiću. U razgovoru za naš program on je naveo da su tokom rada na terenu uočeni problemi za koje se smatra da se ne mogu rešavati pojedinačno niti na lokalu, nego je celishodnije da se razmotre na višem nivou. Na adrese resornih republičkih organa zahtjevi su već prosleđeni. Odgovori se čekaju, ali sa neznatnim optimizmom. U međuvremenu žalbe ne odlažu izvršenje, pa opštinski ombudsman savjetuje građane da prate i informišu se o stanju svojih obaveza, pre svega u poreskoj upravi. Na području severa Bačke i Potisja radi 49 privrednih subjekata koji su nastali ulaganjem inostranog kapitala.
Svi, osim dva ili tri, ostvaruju izuzetno dobre rezultate u proizvodnji i izvozu. Statistika pokazuje da se privreda ovog regiona uspešno uključila u međunarodnu podelu rada. Od oko 4.500 pravnih subjekata, 1.205 učestvuje u izvozu, a 2.700 uvozi različite artikle. I u izvozu i uvozu najviše se posluje sa 4 zemlje – Nemačkom, Italijom, Mađarskom i Rusijom. Privreda regiona je inače za prvih 5 meseci ostvarila do sada najveći suficit u razmeni sa inostranstvom – 34 miliona dolara. Ovogodišnji kamp tolerancije mladih podunavskih gradova i regija biće održan od 27. jula do 2. avgusta. Bačko-topolska fondacija Plavi Dunav u saradnji sa svojim partnerima organizator je 8. po redu skupa mladih koji povezuje Dunav, a najavljeno je učešće omladine iz Nemačke, Slovačke, Mađarske, Hrvatske, Bugarske, Rumunije, Ukrajine i Srbije. Očekivanja su da će se ove godine okupiti blizu 150 učesnika starosne dobi između 18 i 25 godina. I ove godine za njih će tokom dana biti organizovane tribine, radionice i druge aktivnosti, a nakon toga zajedno sa Bačko-Topolčanima moći će da uživaju u muzičkom programu na Velikoj bini iza robne kuće Panda. U susret obeležavanju nekoliko značajnih jubileja u toku su radovi na obnovi evangelističke crkve u Bajši. Veliki radovi se odvijaju u evangelističkoj crkvi u mesnoj zajednici Bajša. O čemu je reč? Pa u našoj evangelističkoj crkvi momentalno su jako veliki radovi, jer to je jedna jako stara zgrada, skoro 200 godina ima, i pokazala se potreba da se pre svega, pre početka svih radova, izolira crkva. I onda smo stupili u kontakt sa jednim preduzećem iz Sombora i oni su to prihvatili, tako da je to već i urađeno. Već je izolacija gotova, ali kako su to napravili, onda se pokazala i jedna potreba dalje nastaviti radove. Kako su odvukli ove klupe od zidova, onda se pokazalo šta je ispod i vidjeli smo da su one daske već dosta trule i da je to sve jako staro. I onda se pokazala potreba da se i to popravi, mada nije bilo u prvom planu. I tako su odneli sada klupe u Topolu na popravku, a dole su se nalazile one stare cigle, velike, i to već i stari miris sa njima. Tako da je bilo sad reči o tome da se to sve menja. Onda znači treba to sve povaditi, kako vidimo i jeste to. I onda dalje treba betonirati, pa onda ponovo staviti ove nove klupe, koje će biti i prefarbane, tako da će to biti dosta novo sve. Renovirani prostor evangelističke crkve u Bajši biće idealan prostor za mnoge svečanosti i upravo se i pripremate za nekoliko. O čemu je reč? 31. augusta spremamo misijni dan, tako se to zove u crkvenoj sredini. Tako da će to biti praznik, misijni dan za sve slovačke evangeličke crkvene opštine u Bačkoj. Dalje spremamo se za 17. godinu, jer 17. godine bit će 500. godina od reformacije, tako da spremamo se i za to. A 23. godine to će biti sama crkvena zgrada, će imati 200 godina. Ko je sponzor ovih radova? Sponzor ovih radova je Žemberi Janoš, on je preduzetnik u Bačkoj Topoli i on je inače član vedenja crkvene opštine i onda on je preuzeo na sebe da će on isplatiti sumu za izolaciju crkve. Međutim, i dalje su se pokazali takve potrebe da treba nastaviti sa radovima. I on je prihvatio onda i dalje, mada to je od same originalne sume trostruka već, ali mi mu se i ovim putem zahvaljujemo zato da je to preuzeo na sebe.
Čajanka uz druženje biće održana za starije Bačkotopolčane u dnevnom boravku za stara lica u središtu opštinske organizacije Crvenog krsta 5. brigade broj 7. Druženje je najavljeno za 27. jul od 15 do 19 časova, a cena učešća je 100 dinara, čime se obezbeđuju čaj, kolači i muzika. Radno vreme dnevnog boravka je utorkom i petkom od 9 do 12 časova, kada se mogu dobiti i dodatne informacije o najavljenom skupu. Radovi na električnoj mreži biće nastavljeni sutra u Bačkoj Topoli, navedeno je u saopštenju Bačkotopolskog pogona elektrodistribucije. Bez struje će od 8 do 13 časova biti potrošači u delu grada iznad benzinske pumpe Lukoil i to u okolini ulica Ivana Gorana Kovačića i Jovana Popovića, zatim Košut Lajoša i u zapadnom delu grada od ove ulice prema Širokoj i naselju Linder. Struje od 8.30 do 13 časova neće povremeno biti ni za žitelje ulici Svetozara Markovića. U SMS servis za prijavu korupcije u zdravstvu za godinu dana, koliko on postoji, iz cele Srbije stiglo je oko 1000 prijava. Prema rečima izvršne direktorke organizacije Srbije u pokretu, Ane Babović, potrebno je ohrabriti i ljude da prijave korupciju jer odustaju u fazi kada je potrebno da otkriju identitet. SMS prijave se i dalje mogu slati na broj 061 24 44 424. Prema aerobiološkim ispitivanjima Subotičkog zavoda za javno zdravlje, ovih dana koncentracija polenovih zrna koprive je visoka, trave umereno visoka, dok je koncentracija polenovih zrna konoplje, pepeljuge, bokvice, kiselice i lipe niska u vazduhu. S obzirom na kišovito vreme, tegobe kod osetljivih osoba trebalo bi da budu ublažene. A iz javnog preduzeća Komgrad apeluju na građane da radi što efikasnijeg odvoženja smeća otpad adekvatno odlažu. Naime, sve su učestaliji slučajevi da se opasan otpad, građevinski šut, baštenski otpad odlaže pored kanti za smeće, što dodatno otežava i vremenski ograničava uobičajeno sakupljanje i čišćenje smeća. Nadležni podsjećaju da je korisnicima svojih usluga, odnosno individualnim domaćinstvima, Komgrad do sada isporučio 4100 odgovarajućih kanti za smeće, pa apeluju da se one u buduće koriste na adekvatan način kako bi se zadovoljili higijenski i estetski uslovi u gradu. Iz ovog javnog preduzeća podsjećaju da se dva puta godišnje organizuju akcije sakupljanja otpada, što je prilika da se građani oslobode nepotrebnih kabastih stvari, šuta i ostalog otpada. Na otvorenim sportskim terenima kao i u sali osnovne škole na Krivaji je u toku međunarodni kamp borilačkih veština. Trener karate kluba Panter, ujedno i domaćin skupa Damir Petrović, najavio je dolazak oko 80 takmičara iz Slovenije, Hrvatske, Mađarske i Srbije. Tokom kampa koji će trajati do 14. jula, učesnici će se edukovati iz oblasti zaštite od požara i zaštite od zloupotreba droge. Dan uoči završetka kampa za 13. jul priprema se noć borilačkih veština, a gost večeri bit će višestruki šampion u karateu, Tanja Petrović. I na kraju dnevnika slede najave Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Narednih dana, kažu njihovi prognostičari, bit će promenjivo oblačno i svežije vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Do subote će najviša dnevna temperatura u većini mesta biti između 22. i 28. podeoka, a zatim će biti u manjem porastu. Osobama sa cerebrovaskularnim i reumatskim tegobama se i dalje savjetuje pojačan oprez usled nepovoljnih biometeoroloških prilika. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu neraspoloženja i poremećaja sna. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. Bio ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na našem radijskom sajtu www.radioregije.co.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala na pažnji i prijatan vam ostatak dana.